Novopazarac Amer Hadžifejzović kupio je za 78 miliona dinara fabriku za preradu otpadnih voda, kotlaru i još nekoliko pomoćnih objekata tekstilnog kombinata Raška u stečaju, saznaje Radio 100+. On je ugovor o kupoprodaji zaključio utorak sa stečajnim upravnikom nekadašnjeg giganta ovdašnje privrede Zoranom Milosavljevićem, a nakon što je lokalna samouprava Novog Pazara odustala od kupovine tih objekata zbog, prema njihovoj procjeni, nerealno visoke cijene. Podsjećamo da je grad početkom decembra ponudom od 84 miliona dinara pobijedio na javnoj licitaciji za kupovinu tih objekata, što je bilo gotovo šestostruko veća cijena od početnih 15,2 miliona dinara. Ponuda Hadžifejzovića kao fizičkog lica bila je druga, najbolja, i on će imati rok od 15 dana da isplatom svih 78 miliona dinara postane vlasnik objekta TK Raška. Objekti koje je on kupio nalaze se na 4 parcele, a koje je lokalna samouprava predvidjela za izgradnju toplane na biomasu. Šta će biti od tog projekta vrijednog 3,6 miliona eura za sada nije poznato, a prema nezvaničnim informacijama Radija 100+, gradska uprava za sada nema alternativnu lokaciju za izgradnju toplane na biomasu.